Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite vijesti Sandžak televizije. Na samom početku pogledajmo najvažnije vijesti. Održana tribina na temu Bošnjačka nacionalna ideja u Sanskom mostu. Novopazarska vlast povukla odluku o predaji Amiraginog Hana nasljednicima. Kriza vladajuće koalicije u Novom Pazaru i dalje traje. Oko 1500 korisnika bez grijanja zbog štrajka u Novopazarskoj toplani. U Sandžaku sutra oblačno sa kišom i susnježicom. U velikoj sali starog hotela u Sanskom mostu održana tribina na temu Bošnjačka nacionalna ideja. Prisutnima se obratio književnik i publicista Nedžad Latić, urednik lista Pan Bošnjak dr. Rasim Muratović, te specijalni gost glavni muftija Islamske zajednice u Srbiji Muamer Efendija Zukorlić u svojstvu predsjednika Skupštine Svjetskog bošnjačkog kongresa. On je govorio o vjerskoj obavezi pamćenja genocida i djelovanja kako se više nikada ne bi ponovila stradanja, progoni i silovanja koja su Bošnjaci i Bošnjakinje živjeli u proteklom vremenu. Jako mali broj ljudi, jako mali broj naroda je uspio da ideal slobode prevede u svoj život. Bilo pojedinačni, bilo porodični, bilo kolektivni, nacionalni ili bilo koji drugi. Zato Allah Dželešanu i šalje objavu ljudima. Jer bez obzira na naše potencijale mozga i razuma, bez objave, bez direktnog upustva, nego skoro ni jedan stroj, ni jedna mašina, ni jedan aparat ne funkcionira bez upustva za upotrebu. I zato je samo ono što je Allah napisao kao upustvo za funkcionisanje čovjeka validno. Prvi objekat koji je na osnovu zakona o restituciji vraćen starim vlasnicima na teritoriji ovog grada je Amiragin Han. Danas je trebao biti predat novim starim vlasnicima, ali do izvršenja nije došlo zato što je grad Novi Pazar povukao odluku o izvršenju. Danas je bilo zakazano prinudno izvršenje presude po kojoj je grad Novi Pazar trebao da primi Amiragin Han ispražnjen od lica i stvari, a izvršenju je prisustvovala i policija kao asistencija izvršnom sudiji i sudskim izvršiteljima, obzirom da samo jedan dio objekta, restoran, nije bio ispražnjen od lica i stvari. Kako je grad Novi Pazar prije donošenja rješenja o vraćanju objekta Amiragin Han starim vlasnicima bio vlasnik i korisnik istog i kako je vodio spor za predaju objekta, to je on i izvršni povjerilac u ovom postupku. U toku izvršenja presude i rješenja o izvršenju, pošto su stvari popisane, izvršni povjerilac grad Novi Pazar poslije skoro dva sata sprovođenja izvršenja obavijestio suda povlačenja znači prijedlog za izvršenje i isto je obustavljeno na zaprepašćenje novih starih vlasnika. Grad Novi Pazar je bio u obavezi da novim starim vlasnicima preda Amiragin Han, ispražnjen od lica i stvari, što je započetim izvršenjem skoro bilo završeno. Međutim, povlačenjem prijedloga za izvršenje, grad je novim napaćenim i teško oboljelim vlasnicima samo napravio nepotrebne probleme i brige. Napominjemo da je 10.2.2013. godine na zahtjev Lige za povraća imovine održana tribina u Novom Pazaru, na kojoj je direktor Agencije za restituciju odgovarao na pitanja mnogobrojnih građana o problemima vezanim za restituciju, obzirom da se na teritoriji grada Novog Pazara, opština Tutin i Sjenica, osim Amiraginog Hana nije vraćeno ništa, a inače građani u malom broju podnose zahtjeve. Imajući u vidu da je grad trebao da pomogne građanima da svoja prava ostvare, a on radi suprotno, prinuđeni smo da ovakvim ponašanjem obavijestimo širu domaću i stranu javnost, kao i organe vlasti nadležne za ispitivanje privatizacije u Republici Srbiji. Stoji u saopštenju dostavljenom Sandžak televiziji, koje su potpisali Adem i Semiha Murtezić. Kriza vlasti u Novom Pazaru se još više zahuktava i na pomolu još nije vidljivo rješenje koje bi doprinijelo razrešenju problema u funkcioniranju gradske vlasti u našem gradu. Kako piše Sandžak Pres prema dobro obaviještenim izvorima i samog vrha Sandžačke demokratske partije, kao jedno od mogućih rješenja trenutne krize, ova stranka razmatra opciju smjene Meha Mahmutovića sa mjesta gradonačelnika Novog Pazara. Međutim, izvor ističe da među pojedinim funkcionerima SDP-a vlada strah od činjenice da
bi smjenom Meha Mahmutovića jedan dio odbornika te stranke u Novopazarskom parlamentu otkazao poslušnost stranci u znak solidarnosti i podrške Mehu Mahmutoviću, jer je dobro poznato da on ima svojih 5 odbornika u okviru ove odborničke grupe, pa se i mnoge stvari povodom ove novonastale situacije rade u strogoj tajnosti, piše danas Sandžak Press. Komentarišući pisanja pojedinih medija i internet portala da je zabranio uvođenje bosanskog jezika u školama i uopšte upotrebu bosanskog jezika, gradonačelnik Novog Pazara Meho Mahmutović je, demantujući takve natpise, rekao da je riječ o dezinformacijama i da on nije ukidao ni vjerske zajednice, pa tako ni bosanski jezik. Lider SDA Sandžaka i ministar u vladi Srbije dr. Sulejman Ugljanin sastao se danas sa potpredsjednikom vlade Republike Turske Bekirom Bozdagom, u čijoj su nadležnosti i poslovi Turske agencije za razvoj i koordinaciju, odnosno TIKA. U ovoj godini TIKA je namijenila 6 miliona eura za realizaciju započetih i za nove projekte u Srbiji, rekao je Bozdag, dodavši da su prije 2 dana završeni osnovna škola u Novom Pazaru i Dom kulture u Sjenici, a u pripremi je i izgradnja hirurškog bloka u Novom Pazaru. Smrzava se oko 1.500 korisnika centralnog grijanja i zaposleni u oko 300 javnih ustanova, banaka i raznih firmi. Zbog štrajka radnika gradske toplane koji 5 mjeseci nisu primili plate, ali i zbog nemogućnosti redovne nabavke energenata u Novom Pazaru se smrzava oko 1.500 korisnika centralnog grijanja i zaposleni u oko 300 javnih ustanova, banaka i raznih firmi. Zbog hladnih učionica i nehumanih uslova za nastavu u srijedu nisu radile 3 novopazarske škole, 2 srednje i jedna osnovna škola. Oko 3.500 đaka ostalo je kod kuće. U srijedu niko nije mogao da kaže kada će nastava u ovim školama biti nastavljena, jer se ne zna kada će štrajk u toplani biti prekinut, a radijatori ponovo topli. Sigurno je da nastave neće biti ni u četvrtak. Predstavnik štrajkača Saša Milutinović izjavio je da radnici toplane pregovaraju sa predstavnicima gradske uprave i da im je obećana jedna plata, ali da to nije dovoljno za prekid štrajka. Šta da uradimo sa jednom zaradom? Istrajećemo u našim zahtjevima, tražimo naše pošteno zarađene plate, čim i dobijemo odmah ćemo potpaliti kotlove, istakao je Milutinović, uz izvinjenje svim korisnicima koji redovno plaćaju grijanje. Direktor javno-komunalnog preduzeća Gradska toplana Bojan Biočanin smatra da je izlaz samo u redovnom plaćanju grijanja. Ovom preduzeću građani i novopazarske firme i ustanove duguju oko 120 miliona dinara. Prinudna isključenja tamo gdje su tehnički bila izvodljiva nisu dala rezultat, pa je toplana mjesecima u ozbiljnim finansijskim problemima. Snabdevanje električnom energijom nije ugroženo, tvrde u Elektroprivredi. Građani i firme imaju 120 milijardi dinara neplaćenih obaveza, a to će se regulisati uz otpis kamata na dug. Bez obzira na mogući kolaps u Elektroprivredi Srbije, potrošačima koji duguju za struju, kamate će biti otpisane. Iako je prošle godine procenat naplate za električnu energiju bio najbolji u posljednjih 5 godina, građani i firme za kilovate zajedno duguju 120 milijardi dinara. Od toga 80 milijardi otpada na potraživanja starija od 2 mjeseca. Većinu nenaplaćenih dugovanja za električnu energiju zapravo čine nagomilane kamate koje su se ranije obračunavale po zakonu naplate kamate na kamate. Prema pripremljenom modelu koji će se naći pred vladom Srbije, nalazi se opcija da se deo kamate otpiše, kako bi se kupcima omogućilo da ostatak duga otplaćuju u ratama, odnosno da ga reprogramiraju. Od ukupne sume duga potrošača prema EPS-u je i dosta nenaplativih potraživanja, jer ono što je zavedeno u knjigama ne odgovara stanju na terenu. Ponegde nema ni brojila, ni kuća, a ni čoveka na kojeg se brojilo vodi, a EPS ga knjiži kao dužnika. Tako će otpis dela kamate biti prilika da Elektrodistribucija iščisti svoje knjige. Agencija za energetiku odobrila je Elektromreži Srbije nove cene za korišćenje sistema za prenos električne energije, koja će se primjenjivati od marta. Mali potrošači će prenos struje plaćati 9,2% skuplje, dok će velike kompanije dočekati poskupljenje od 29%. Rast cene je najvećim dijelom posljedica porasta troškova za naknadu gubitka električne energije u prenosnom sistemu. Kako navode u Agenciji za energetiku, novi troškovi prenosa biće uključeni u cenu ovim kupcima tek kada javnom preduzeću EPS-u budu odobrene nove cene za javno snabdevanje.
Građani Srbije strahuju šta će im se naći na trpezi jer stalno pristižu informacije da hrana nije bezbjedna. Dozvoljena količina toksina u mlijeku u Srbiji 10 puta je veća nego u Evropskoj uniji. Dozvoljena količina opasnog aflatoksina 10 puta je veća u Srbiji nego što je to u slučaju zemljama Evropske unije, pa i u susjednoj Hrvatskoj, jer to dozvoljava pravilnik o količini otrovnih supstanci u namirnicama. Ovaj podatak dodatno je podigao paniku među potrošačima, iako inspekcijske analize ukazuju na to da je sa mlekom u našoj zemlji sve u propisnim granicama. Blaži kriterijumi kada je bezbednost hrane u pitanju nisu, kažu nadležni, razlog za brigu, jer su kontrole redovne. U Ministarstvu poljoprivrede upozoravaju da treba biti veoma oprezan prilikom komentarisanja upotrebe opasnog sastojka jer postoji više vrsta aflatoksina. Tvrde da i situacija nije toliko crna kao što deluje. Bez obzira na to što nas nadležni umiruju rečima da je sve pod kontrolom, potrošače ovih dana bombarduju mnogobrojne vesti o zaraženoj, pokvarenoj, pa čak i kancerogenoj hrani. U toku prošle godine veterinarski inspektori obavili su 41.000 redovnih službenih kontrola, od čega 13.000 u objektima u malom prometu. Također je obavljeno i 776 akcijskih kontrola zbog sprečavanja ilegalnog prometa hrane životinjskog porekla. U određenim periodima tokom godine, recimo za vrijeme praznika ili tokom letnjih mjeseci, tvrde u veterinarskoj inspekciji, vanredne kontrole prometa hrane su češće. Službenici policijske uprave u Novom Pazaru lišili su slobode i odrijedili mjeru zadržavanja do 48 časova EB, EB i SM iz Novog Pazara zbog osnova sumnje da su izvršili krivično djelo protivpravno lišenja slobode. Sumnja se da su juče oko 17 časova i 30 minuta u prostorijama kladionice Kockarnice Monako u Novom Pazaru protivpravno ograničili slobodu kretanja AP i tražili da vrati 62.000 dinara koje je zaradio na poker aparatima. Službenici policijske uprave u Novom Pazaru odredili su mjeru zadržavanja do 48 časova MB iz Novog Pazara zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično djelo ubistvo u pokušaju. Sumnja se da je MB posle ponoći u ulici Šabana Koče u Novom Pazaru nakon kraće svađe i rasprave M nožem naneo povrede u predjelu vrata i lica. Inflacija će ove godine imati svoj vrh kada poskupi struja, a poslije toga će padati tako da na kraju godine bude najviše 5,5%, pokazuju proračuni Narodne banke Srbije. Inflacija će u narednom periodu još rasti, a svoj vrh u ovoj godini dostići će sa poskupljenjem struje. Poslije toga, prema proračunima Narodne banke Srbije, inflacija će padati, da bi na kraju 2013. godine bila najviše 5,5%. Odlaganje poskupljenja struje, prema rečima Jorgo Jovanke Tabaković, guvernera Narodne banke Srbije, neće ugroziti plan Centralne banke o sprovođenju inflacije u zadate okvire od 4 plus minus 1,5%, već će samo pomeriti za neko vrijeme vrh rasta potrošačkih cena. Branko Hinić, generalni direktor Direktorata za ekonomska istraživanja i statistiku Narodne banke Srbije, ističe da očekuje da će na pad godišnje inflacije uticati mere fiskalne konsolidacije koje će smanjiti državnu potrošnju, dok je privatna potrošnja već niska zbog niskih realnih primanja stanovništva. Na pad inflacije direktno će uticati cene povrća i voća, naročito u maju i junu, dok će smanjenje cena primarnih poljoprivrednih proizvoda kao što su pšenica i kukuruz imati postepen uticaj kroz niže troškove u proizvodnji prerađene hrane, kaže Branko Hinić. Odluku da ipak potraže pomoć na Birou rada prošle godine donijelo je čak 242.060 građana koji su riješili da se prvi put jave ovoj službi, iako su bez posla bili godinama. Tako je među 478.265 novoprijavljenih na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, ta rupa neaktivnih postala ubjedljivo najbrojnija. U Nacionalnoj službi za zapošljavanje kažu da je sve dublja kriza danas najubedljiviji razlog zbog koje su se mnogi predomislili i riješili da se prijave na njihov spisak u nadi da će doći do posla. Većina neaktivnih je čula za neke od naših programa kao što su javni radovi, subvencije za pokretanje sopstvenih poslova ili su im se neke prekvalifikacije i obuke učinile zanimljivim pa su odlučili da se prijave za našu evidenciju, objašnjava iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Činjenica je da su mnogi nezaposleni godinama izbjegavali da zatraže posredovanje pri zapošljavanju jer su zarađivali u sivoj ekonomiji ili nisu vjerovali da će ovim putem
putem doći do radnog mjesta. Sada su međutim odlučniji u namjeri da uzmu aktivno učešće u traženju posla, jer shvataju da je to najbolji način da do njega i dođu. U Nacionalnoj službi za zapošljavanje dodaju da se starom spisku nezaposlenih, naslijeđenom iz 2011. godine, osim građana koji su odlučili da se aktiviraju, pridružilo i 189.000 onih koji su ostali bez posla i 40.000 srednjoškolaca i studenata koji su upravo završili svoje obrazovanje. I u Republičkom zavodu za statistiku zapažaju da je u moru nezaposleni značajan broj onih koji već godinama miruju i ne traže posao uz pomoć državnih službi, iako im je preko potreban. Tako se prema njihovim podacima 3.327 nezaposlenih ne javlja na biro jer se nada da će se vratiti na svoj stari posao, 59.220 se u međuvremenu ozbiljno razbolelo, 22.623 odlučilo da se brine o djeci ili nesposobnim članovima porodice, a čak 49.755 je sasvim izgubilo nadu da će posao uopšte naći pa su digli ruke. Fudbaleri Novog Pazara odigraće sutra posljednju od 5 kontrolnih utakmica u trening kampu u Beleku, a rival će im od 14 časova biti danski superligaš Randers. Izabranici Slavenka Kuzeljevića su u srijedu poraženi od ruskog drugoligaša Volgara iz Astrahana sa 0:1. I za kraj da pogledajmo kako nas vrijeme očekuje sutra. U Sandžaku sutra jutro oblačno i toplo, tokom dana u većini predela moguća je kiša, duvaće slab vetar promenljivog pravca, minimalna temperatura od 0 do 2, a maksimalna dnevna 6 stepeni Celzijusa. Da se posjetimo još jednom najvažnijih događaja dana. Održana tribina na temu Bošnjačka nacionalna ideja u Sanskom mostu. Novopazarska vlast povukla odluku o predaji Amiraginog Hana nasljednicima. Kriza vladajuće koalicije u Novom Pazaru i dalje traje. Oko 1.500 korisnika bez grijanja zbog štrajka u Novopazarskoj toplani. U Sandžaku sutra oblačno sa kišom i susnježicom. Poštovani gledaoci, pratili ste vijesti Sandžak televizije. Hvala na pažnji i prijatno.